Dobrodošli poštovani gledaoci na kanal televizije Istok. Pratite Infoblok. Na samom početku sledi pregled najvažnijih vesti. Prema najnovijem preseku stanja u Srbiji je registrovano 6930 novih slučajeva koronavirusa. Crveni krst u Negotinu i Zavod za transfuziju krvi iz Niša 13. oktobra organizuju još jednu akciju dobrovoljnog davalaštva krvi. U žagubičkom naselju Sige trenutno se radi na poboljšanju elektromreže. U sredu promenljivo oblačno i dalje sveže, temperatura oko 16. podeoka. Prema zvaničnim podacima, preminule su još 53 osobe od posledica koronavirusa u Srbiji, pa je ukupan broj žrtava povećan na 8841, objavljeno je na sajtu Ministarstva zdravlja. Od poslednjeg preseka stanja u Srbiji na koronavirus je testirano 23660 osoba, od kojih je 6930 pozitivnih. Na respiratorima je 269 pacijenata. Ukupno je hospitalizovano 6591 osoba, a u Srbiji od početka epidemije zvanično potvrđeno 1.017.798 slučajeva infekcije. Procenat smrtnosti iznosi 0,87%. U žagubičkom naselju Sige, u kojem od uvođenja električne energije postoji samo jedna trafostanica u centru naselja, trenutno se radi na poboljšanju elektromreže. Radove je obišao zamenik predsednika opštine Žagubica Predrag Ivković. Rešavanje pitanja bolje snabdevenosti strujom za građane opštine Žagubica je u toku. Lokalno rukovodstvo zalaže se za kvalitetniji život stanovnika na celoj teritoriji opštine, te zajedno sa nadležnim organima na četiri lokaliteta po naseljima sprovodi i radove na postavljanju novih trafostanica. Opšte je poznato da su malim sredinama predsednik opštine i njegov tim bavi stvarima sa kojima u nekim većim gradovima predsednici opština ne moraju da se bave. Tako smo mi ovde sad u naselju Sige, gde je u toku izrada trafostanice za ovaj deo naselja Sige, to je za ovaj kraj Siga, jer je poznato da u naselju Sige od uvođenja struje električne energije postoji samo jedna trafostanica koja je dole u centru naselja. Ova je udaljena ovde nekih 700 metara od centra i napajaće ovaj deo sela kad bude završena, što očekujemo veoma brzo da se desi. Naime, posle niza sastanaka koje smo imali predsednik opštine Safet Pavlović i ja sa ljudima iz Zaječara, iz Niša, iz ODS-a, iz EDS-a, iz distribucije i tako dalje, mi smo potpisali jedan ugovor o izradi projektno-tehničke dokumentacije i rešavanje imovinskih odnosa i ishodovanje građevinskih dozvola za četiri trafostanice u naseljima naše opštine. Među njima je ova ovde u Sigama, sledeća trafostanica Jasenovac, koja napaja zaselak Jasenovac i radionicu rudnika i koja je zaista u očajnom stanju, što će vaši gledoci i videti. I naredne dve, u toku je ishodovanje građevinskih dozvola, imovinu smo rešili za sve četiri. Kad budemo rešili građevinske dozvole, što će biti veoma brzo, pristupit će se izradi treće trafostanice u naselju Vukovac i četvrta je u naselju Žagubica u Pjotrkovskoj ulici, nekadašnjoj Radetovoj, tamo iza škole. Izgradnjom trafostanica meštani svih naselja, pa i sela Sige, dobit će mnogo i što je najvažnije, u velikoj meri će biti rešeni problemi sa kojima se godinama suočavaju. Od uvođenja električne energije jedna trafostanica, najveći problemi su se dešavali u zimskom periodu, poznato je da iz Siga ima dosta gastarbajtera i oni kad dođu oko nove godine, kad su velike hladnoće, dosta njih se greje na struju, dolazi do pregorevanja trafoa celog, dolazi do spajanja kablova, do ispadanja napona i tako dalje. Sa ovim to rešavamo. Tako će biti, kažem, i u Jasenovcu, i u Vukovcu, i u Žagubici. Nažalost, to je vrh ledenog brega. Poznato je da smo pretprošle godine uradili 12 km stubova mi. Distribucija je dala kablove i to smo rešili. Idemo dalje u rešavanje tih problema na teritoriji naše opštine od 13.000 stubova.
drvenih i betonskih, negde oko 7700 još treba da se uradi i kažem, svakodnevno smo u kontaktu. I ja i predsednik na liniji sa ljudima iz Niša koji su zaduženi za investicije, na liniji sa ljudima iz Zaječara koji sve to odobravaju zato što su nam oni područje, mi smo njihovo područje i rešavat ćemo te probleme konstantno dogod i poslednji stup drveni koji je ostao nezamenimo betonski. Obzirom da se ovakvi radovi nisu sprovodili više od 30 godina, po završetku poslova građani će imati stabilno snabdevanje električnom energijom, što će im puno značiti, a lokalna samouprava u svom planu okončan još jedan od ciljeva. Vlada Srbije je na inicijativu Crvenog krsta Srbija posredstvom Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja u ovoj godini obezbedila finansijska sredstva za nabavku artikala hrane i higijene za program pomoći najugroženim porodicama u vidu porodičnih paketa hrane i higijene u gradovima i opštinama druge, treće i četvrte grupe razvijenosti. Porodične pakete hrane i higijene sa osnovnim životnim namirnicama u težini od 12 tona dobit će 450 porodica u gradu Zaječaru, okolnim selima i članovi udruženja sa invaliditetom. Crveni krst Zaječar distribuciju paketa započeće u sredu 13. oktobra. Na predstojećim izborima za odbornike u Skupštini opštine Negotin, koji će biti održani 17. oktobra, građani će moći da biraju između 6 izbornih listi. Za 45 mesta, koliko broji lokalni parlament, nadmetaće se 141 kandidat za odbornike. Prva na glasačkom listiću našla se izborna lista naprednjaka i socijalista Aleksandar Vučić za našu decu Ivica Dačić sa 45 kandidata. Prvi na listi je Vladimir Veličković, aktuelni predsednik opštine i poverenik negotinskih naprednjaka. Pod rednim brojem 2 je lista dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka sa 15 kandidata za odbornike, a prvi je na listi Milan Milošević, master pedagog. Lista Krsta Stanković-Njenjulović, Narodna stranka, na glasačkom listiću je pod rednim brojem 3. Nosilac je prvi na listi, koji ima 35 kandidata za odbornike, nešto više od 2/3 od ukupnog broja odbornika je diplomirani inženjer agroekonomije Krsta Stanković-Njenjulović. Pod brojem 4 na glasačkom listiću je lista Nada za Negotin, Pokret obnove Kraljevine Srbije i Demokratska stranka Srbije, Nacionalno-demokratska alternativa dr. Miloš Jovanović, Žika Gojković sa 16 kandidata za odbornike koju predvodi prvi na listi Mirko Maksimović, inženjer geodezije. Lista Zdrava Srbija Milan Stamatović peta je na glasačkom listiću i ona je jednotrećinska sa 15 kandidata za odbornike, a prvi na listi je Aleksandar Srbljak, muzički saradnik i sportista. Pod rednim brojem 6 na glasačkom listiću našla se lista Savez 90 Zeleni Srbije Miloš Simić. Ovo je četvrta jednotrećinska lista koja učestvuje na negotinskim lokalnim izborima. Ima 15 kandidata za odbornike, a nosilac i prvi na listi je Miloš Simić, diplomirani farmaceut. Televizija Istok je u cilju poštovanja osnovnih demokratskih principa i obezbeđivanja zastupljenosti bez diskriminacije u toku predizborne kampanje registrovanih političkih stranaka, koalicije i kandidata za izbor odbornika Skupštine opštine Negotin na izborima raspisanim za 17. oktobar ove godine, svim proglašenim izbornim listama obezbedila polučasovne termine za promociju. Emisije će biti emitovane u sredu 13. i četvrtak 14. oktobra, počevo od 18 časova. Ministar financija Siniša Mali izjavio je da će isplata 30 evra novčane pomoći u cilju suzbijanja negativnih efekata epidemije koronavirusa početi 1. novembra svim punoletnim građanima Srbije koji su se za tu pomoć prijavili u aprilu. U okviru trećeg paketa pomoći u decembru će biti isplaćeno još 20 evra finansijske pomoći, rekao je ministar Mali. Crveni krst Negotin i Zavod za transfuziju krvi iz Niša organizuje akciju dobrovoljnog davalaštva krvi 13. oktobra u periodu od 9 do 14 sati u sali Srpskog lekarskog društva na trećem spratu Zdravstvenog centra Negotin kod ortopedije.
Kako je u Srbiji svakih 100 sekundi potreban jedan davalac krvi, Crveni krst Negotin apeluje i poziva sve građane, osnovne organizacije i podružnice Crvenog krsta, mesne zajednice, preduzeća, ustanove, institucije, državne organe, predstavnike lokalne samouprave, političke stranke i sredstva informisanja da se organizuju i odazovu ovoj humanoj akciji dobrovoljnog davalaštva krvi kako bi se prikupljenom krvlju spasili nečiji životi. Afrička kuga svinja i značaj primjene biosigurnosnih mera u svinjarstvu tema je obuke koja će biti organizovana u četvrtak 14. oktobra u Regionalnoj privrednoj komori u Zaječaru. Na obuci će govoriti profesor dr. Dejan Krnjajić sa Fakulteta veterinarske medicine Univerziteta u Beogradu. Građevinsko preduzeće Popac gradi u Kladovu VIP stambeni kompleks pored gradskog jezera. Početak gradnje je novembar 2021. 064-14-222-99. Viber i WhatsApp plus 33-618-709-016. Ekskluzivna lokacija sa pogledom na jezero i Dunav. Investirajte u svoju budućnost. Građevinsko preduzeće Popac. Želite da obradujete svoje voljene, ali ne znate kako? Tehnomedija ima pravo rešenje za vas. Bogata ponuda malih kućnih aparata renomiranih svetskih proizvođača, IT uređaja, televizora i telefona, teletehnike i svega potrebnog za blistav dom. Za sve generacije. Čekaju vas besplatni savjeti naših zaposlenih. Uz podiva trka akcijskih cena. Sigurna isporuka. Odaberite i nosite. A za novac ne brinite. Platit ćete na 24 rate bez kamate. Jer to je Tehnomedija. Tata Mate za kućne aparate. Na 39 lokacija u Srbiji. MedScan Zaječar. Tadić dijagnostika. Skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija. Dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi, MedScan Tadić dijagnostika, Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019-458-458. Slavine, kade, pločice i ostale keramike, ajd svi u glas! Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila! Može to i lepše! Bez nas nema kupatila, kad nam treba tuš kabina u boleri, Slavina Jovanović, keramika je prilika, širom naše Srbije, u bilo kom salonu jedno ime piše, Keramika Jovanović inspiriša. Kupatilski elementi, vrlo dobro! Služimo kupatilu! Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše! Posjeti naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB Home Center, Viva, telefon 019-428-760. Keramika Jovanović iz Piliša. U istočnoj Srbiji u sredu promenjivo oblačno i dalje sveže, tokom dana uz pojavu kiše ili kratkotrajnih pljuskova, uglavnom sredinom dana i posle podne. Duvaće slab do umeren, tokom dana i pojačan severozapadni vetar. Minimalna jutarnja temperatura do 9, maksimalna dnevna do 16 stepeni. U sredu iznad većeg dela Evrope biće suvo. Kiša se očekuje na istoku i severoistoku Evrope i ponegde na Balkanskom poluostrvu, a pljuskovi sa grmljavinom na zapadu Mediterana. Sneg se očekuje na severu Skandinavije i tamo će biti najhladnije sa temperaturom oko nule. Najtoplije se očekuje u Španiji i Portugalu sa temperaturama i do 30 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u sredu promenjivo oblačno, ponegde sa kišom, minimalna temperatura od 11 do 17, a u primorskim predelima Jadrana do 20 stepeni.
U Srbiji u sredu promenjivo oblačno, a tokom dana se očekuje pojava kiše ili kratkotrajnih pljuskova. Duvac je slab do umeren, tokom dana i pojačan severozapadni vetar. Minimalna jutarnja temperatura od 5 do 9, maksimalna dnevna od 11 do 16 stepeni. Na istoku Srbije u sredu promenljivo oblačno i dalje sveže, tokom dana uz pojavu kiše ili kratkotrajnih pljuskova, uglavnom sredinom dana i posle podne. Duvac je slab do umeren, tokom dana i pojačan severozapadni vetar. Minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna 16 stepeni. A evo i prognoze vremena za naredni period. Vremenska prognoza je ujedno i posljednja informacija u ovom infobloku. Hvala na pažnji, budite i dalje uz nas.